Na sceni pozorišta za decu mališani iz ustanove Nada Naumović su pred gostima, roditeljima i zaposlenima prikazali koliko su vešti u igri, pesmi i glumi. Svečanom akademijom pod nazivom Razglednica detinjstva obeleženo je 65 godina postojanja kragujevačke predškolske ustanove. 15 vrtića na teritoriji grada trenutno pohađa oko 3.500 dece, dok se u 48 grupa za polazak u školu priprema blizu 2.500 mališana. O svima njima brine 650 zaposlenih radnika, a najuspešnijima su povodom dana ustanove uručene zahvalnice. Ono što želimo, a to je da u budućem vremenu zaista i dalje radimo sa decom punim kapacitetom, da podižemo kvalitet života i rada dece, da bolje sarađujemo još sa porodicom, sa lokalnom zajednicom i da mi sami ojačavamo putem raznih seminara koje inače i radimo i da te kompetencije vaspitača budu na još većem nivou. U sklopu obeležavanja 65 godina od osnivanja, predškolska ustanova Nada Naumović je već organizovala različite aktivnosti. Održan je festivalčić i galerija veština, dok je za narednu nedelju planirana olimpijada predškolaca koja će se održati na Sušičkom stadionu.